Početkom 90. godina prošlog veka u Srbiji počinje da se razvija profesija odnosa s javnošću. Jedan od prvih PR menadžera bila je Marina Lazarević, udata Bulatović. Karijeru je gradila u dve velike domaće kompanije, najpre u kompaniji Braća Karić, a potom i u kompaniji Eunet Jugoslavija, prvom internet provajderu u zemlji. Od druge polovine 90-ih Marina je radila u vodećim marketinškim agencijama i kompanijama. Pomenućemo samo neke. Bila je direktor PR sektora u agenciji Ogilvy & Mather, PR konsultant u agenciji Komunis, savjetnik za komunikacije u Futuri Plus. U septembru 2007. godine Marina se udala, a potom i odselila u Saudijsku Arabiju. Saudijska Arabija je zemlja o kojoj se kod nas jako malo zna, uprkos njenom međunarodnom značaju. Često se o toj zemlji govori sa predrasudama. Marina smatra da su predrasude velika prepreka u međuljudskim odnosima, komunikaciji, biznisu. Rešila je da ličnim angažmanom upozna i, koliko je to moguće, približi dve zemlje. Srbija i Saudijska Arabija nemaju diplomatske odnose. Od 2008. godine Marina je bila autor redovne rubrike Iz arapskog zaliva, koja je izlazila u Biznis magazinu. Pored toga objavila je više od 250 tekstova u vodećim dnevnim novinama i magazinima u Srbiji i Crnoj Gori. O kulturi, tradiciji, arhitekturi, ekonomiji i svakodnevnom životu u Saudijskoj Arabiji. Zajedno sa suprugom Budislavom Bulatovićem organizovala je izložbu fotografija Saudijska Arabija kroz moj objektiv u Beogradu. Izložba je trajala od 30. septembra do 15. novembra 2009. godine u robnoj kući Beograd na Terazijama. Izložbu je videlo oko 30.000 ljudi. Ostvaren je izuzetan publicitet. Više od 50 medija iz Srbije, Saudijske Arabije, Kuvajta i Kanade pisalo je o ovoj izložbi, čijem su u otvaranju prisustvovali i brojni predstavnici diplomatskog kora u Beogradu. Izložba je prikazana i u Crnoj Gori, u Podgorici, u galeriji Centar od 7. do 17. juna 2010. godine. Pokrovitelji izložbe bili su predsjednik Crne Gore Filip Vujanović i Branislav Mićunović, ministar kulture, sporta i medija Crne Gore. Pored njih, svečanom otvaranju prisustvovali su i ambasador Srbije u Crnoj Gori i mnoge ličnosti iz kulturnog i javnog života Podgorice. Izložba je dobila izuzetan medijski publicitet u Crnoj Gori, Saudijskoj Arabiji i Srbiji. Marina Bulatović je član Nezavisnog udruženja novinara Srbije i Društva Srbije za odnose s javnošću. Za projekat Saudijska Arabija iz mog objektiva od Društva Srbije za odnose s javnošću dobila je 2010. godine priznanje za ličnu i građansku inicijativu u oblasti komunikacija. Zahvaljujući ličnoj inicijativi Marine Bulatović, započeta je kulturna razmjena između Republike Srbije i Kraljevine Saudijske Arabije, kao i Republike Crne Gore i Kraljevine Saudijske Arabije. Njen pionirski poduhvat doprineo je boljem razumevanju i unapređenju odnosa između navedenih zemalja. Marinina inicijativa ostaće upamćena kao prvi važan korak i kada se bude uspostavila zvanična državna saradnja između Srbije i Crne Gore i Saudijske Arabije.